that certificate for the wood? Poštovani, vaše ekscelencije, predstavnici privatnog sektora, predstavnici medija, dobrodošli. Poznato je da su euroatlantske integracije definisane kao osnovni prioritet crnogorske spoljne politike. Pitanje ulaska u NATO i razvijanje odnosa s ovom organizacijom su veoma važni za dalji razvoj naše zemlje. Dosadašnja iskustva sa stranim investitorima i veliki projekti koji su uspješno realizovani, kao i oni čija realizacija tek postoji, potvrđuju da je Crna Gora po svim evropskim i svjetskim mjerilima prepoznata kao dobra i sigurna destinacija za investicije. Kao mala destinacija i mala ekonomija, Crna Gora ne može funkcionisati isključivo na bazi domaće tražnje i domaćeg tržišta. Ulazak Crne Gore u NATO obezbijedio bi bezbjedonosnu stabilnost, što je nužan preduslov i za slobodan promet robe i kapitala i privlačenje stranih investitora. Članstvo u NATO ne predstavlja samo mogućnost da investicije dovedemo u Crnu Goru, već daje šansu i našim privrednicima da prezentuju svoj rad i svoje proizvode na tržištu od 900 miliona ljudi. Učlanjenjem Crne Gore u NATO, crnogorskim privrednicima se pruža mogućnost da ravnopravno sa ostalim proizvođačima iz zemalja članica NATO plasiraju proizvode potrebne za život i rad oružanih snaga. Ipak, da bi prodavali svoje proizvode NATO oružanim snagama, jasno je da ih proizvođači moraju uskladiti sa NATO standardom, to jeste izvršiti kodifikaciju proizvoda. Crnogorski privrednici prepoznali su značaj ovoga procesa, svjesni da ukoliko imaju NATO kao partnera, njihov rejting će biti mnogo bolji. Ohrabruje činjenica da je do sada kodifikovano više od 50 crnogorskih proizvoda, a da veliki broj čeka na kodifikaciju. Sigurni smo da će se taj trend nastaviti, posebno imajući u vidu da široka paleta proizvoda, tačnije sve što vojska nabavlja, je podložno kodifikaciji. Ministarstvo ekonomije u okviru svojih nadležnosti osnovalo Institut za standardizaciju Crne Gore, koji vodi aktivnosti prihvatanja međunarodnih i donošenja nacionalnih standarda. Crna Gora je preko instituta pridružena članica svih međunarodnih i evropskih organizacija, što nam dalje otvara mogućnost uključivanja u procese međunarodne standardizacije i pravovremeno informisanje o najnovijim aktivnostima u standardizaciji svih društvenih i ekonomskih tokova. Najvažnija saradnja između nadležnih organa za prihvatanje NATO standarda i Ministarstva ekonomije se realizuje u pravcu prihvatanja materijalnih standarda. Primjena ovih standarda u praksi znači prihvatanje zahtjeva u proizvođačkim kapacitetima, pa samim tim i kodifikaciju proizvođača i proizvoda koji su usaglašeni sa NATO standardima. Srodnost dvije vrste standardizacije, vojne i civilne, motiviše saradnju između nadležnih organa za obje oblasti, pa je Ministarstvo ekonomije aktivno učestvovalo i pomagalo izradi elaborata o potrebi standardizacije u sistemu odbrane Crne Gore. Predmetni elaborat je obuhvatio i plan i dinamiku usvajanja NATO standarda u vojsci Crne Gore. Prihvatanje i implementacija NATO standarda predstavlja jedan od najzahtjevnijih zadataka na putu pristupanja ovoj alijansi. Ministarstvo ekonomije preko institucija koje se bave takozvanom civilnom standardizacijom uključeno u aktivnosti u cilju kreiranja što racionalnijeg koncepta uključenja Crne Gore u NATO integracije i iskorištenja resursa u korist crnogorskih privrednih društava. Konkretno, proizvođači koji imaju kodifikovane proizvode po NATO kodifikacijonom sistemu mogu da prodaju svoje proizvode crnogorskom, ali ministarstvima odbrane zemalja članica NATO i Evropske unije. S obzirom na činjenicu da se vojska Crne Gore nalazi u fazi opremanja i modernizacije, crnogorska privreda treba i u tom dijelu da prepozna šansu i nametne se kao konkurentan snabdjevač. S nadom da će ovaj današnji događaj i okupljanje
predstavljati dalji doprinos razvoju ekonomije u Crnoj Gori i daljem razvoju euroatlantskih integracija. Želim vam uspješan rad i hvala. Dame i gospodo, uvaženi ministre Kavariću, drage ekscelencije, dragi prijatelji, u ime komunikacionog tima Savjeta za članstvo u NATO vlade Crne Gore i u svoje ime želim da vas pozdravim i poželim dobrodošlicu na ovaj današnji skup pod nazivom Kod NATO ili Kod NATO, koji će poseban akcenat staviti na proces kodifikacije proizvoda po NATO standardima i značaj koji ovaj proces ima za, na razvoj privrednog sektora. Ujedno, ovo je prilika kako za razmenu iskustava sa predstavnicima crnogorskih firmi koje su kodifikovali proizvode, tako i za upoznavanje sa iskustvima država članica NATO-a te značajem koji podrška bankarskog sektora ima za razvoj privrede. Ovo je prilika da se uspostave međusobni odnosi i osnaži buduća saradnja različitih društvenih aktera. Članstvo Crne Gore u Severnoatlantskom savezu je jedan od vladinih prioriteta. Posvećenost integracijama NATO, u NATO i Evropsku uniju je rezultat jasnog opredeljenja da su integracioni procesi jedini pravi i odgovor na izazove koji su pred nama, kao i okvir za nastavak reformskih procesa i njihov dugoročni efekat. Imajući u vidu da je članstvo Crne Gore u NATO pitanje od nacionalnog interesa, krajem prošle godine započet je proces širokog javnog dijaloga u koji su uključeni predstavnici svih društvenih segmenata. I današnje okupljanje je jedna od aktivnosti koja se realizuje u tom pravcu, a u cilju informisanja, edukacije, razmjene mišljenja o pitanjima od značaja za građane Crne Gore. Nadamo se da će detaljnije upoznavanje sa procesom kodifikacije po NATO standardima biti prilika da se približi jedna druga, ali važna dimenzija Sjevernoatlantskog saveza. NATO je vojno-politički savez, ali i savez u kojem države članice koje dijele zajednički sistem vrijednosti ostvaruju i svoje ekonomske interese. Današnji skup je posvećen samo jednom od njih, kodifikaciji po NATO standardima koja omogućava plasman proizvoda i usluga na odbrambeno tržište NATO. NATO sistem kodifikacije nastoji iz potrebe da saveznici budu interoperabilni, odnosno da i u materijalnoj sferi govore jednim i svima razumljivim jezikom. Pored 28 država članica NATO-a i sistem koriste i druge države, tačnije njih još 38. Sistem kodifikacije proizvoda zahtijeva postojanje određene infrastrukture i informacionih sistema koji omogućavaju povezivanje svih država korisnica. Zahvaljujući donaciji Ministarstva odbrane Bugarske, isti informacioni sistem koji se koristi u procesu kodifikacije proizvoda danas koriste i Crna Gora, Srbija, Makedonija, Albanija. Time je dobijena korisnička grupa od 5 zemalja, ali i poseban vid partnerstva na Zapadnom Balkanu. Kodifikacija je neophodan uslov bez koga se ne mogu plasirati proizvodi na odbrambeno tržište NATO. Međutim, to nije i dovoljan uslov. Na menadžmentu kompanija je da svojim marketingom i inventivnošću ostvare prodor na to tržište. Od 2011. godine, kada je kodifikovan prvi proizvod u Crnoj Gori, nove tržišne potencijale su prepoznale vodeće crnogorske kompanije koje su kodifikovale svoje proizvode ili su započele proces kodifikacije. Nadam se da će današnje okupljanje prevashodno crnogorskim privrednicima približiti proces kodifikacije proizvoda i usluga po NATO standardima i značaja koji ovaj proces ima na razvoj privrede u cjelini. Pored razmjene iskustava sa crnogorskim privrednicima koji imaju viziju svog tržišnog nastupa i koji su već kodifikovali svoje proizvode ili započeli proces kodifikacije, crnogorski privrednici imaće priliku da se upoznaju sa jednim brojem kodifikovanih proizvoda koji dolaze iz država članica NATO-a i u neposrednom razgovoru razmijene mišljenja o samom procesu i benefitima koje on donosi. Dodatno, danas će biti održan i panel koji će privrednicima dati bliže koji će privrednicima biti bliže predstavljeno kako je organizovan proces kodifikacije u Crnoj Gori, domaća i inostrana iskustva, učešću u procesu kao i značaj podrške bankarskog sektora za razvoj privrede. I dozvolite mi na kraju da se zahvalim svim predstavnicima ambasada država članica NATO-a, crnogorskim privrednicima i bankarima, svima koji sa svojim prisustvom pokazali spremnost da kroz neposrednu razmjenu mišljenja i ideja o ovoj temi doprinesete afirmaciji procesa kodifikacije i razvoja crnogorske privrede. I posebno želim da se zahvalim kompaniji Plantaže i vladi Kraljevine Norveške koji su financijski podržali organizovanje ovog događaja kao jednu od niza aktivnosti
koje doprinose javnom dijalogu o članstvu Crne Gore u NATO i svima koji su doprinijeli organizaciji ovog značajnog skupa. Kao znate, NATO je tema vrlo prisutna u našoj javnosti u ovih prioriteta i nacionalnih interesa. I kao što je sve više sugestije, tako je sve više onih tema o kojima o jednom takvom segmentu NATO-a koji nema veze o tome šta to znači kao ministarstvo odbrane. Ispred ministarstva poljoprivrede se nalazi na ovom panelu naslovljenom pod NATO. Riječ je o Ženja Baranka, gradari mama, iz kompanije Martis, gospodin Dragan Martinović,